Zahvaljujem uvaženom gospodinu Tokiću. I ja želim da izrazim zadovoljstvo što danas zajedno s vama prisustvujemo jednoj raspravi o izuzetno značajnom pitanju kao što je nova bošnjačka politika. Podržavajući program bošnjačke politike koju je izložio uvaženi akademik Filipović, te smatrajući da nam je jedan takav program neophodan, i povodom toga ja koristim priliku da sa stanovišta istorijske nauke i njenih naučnih rezultata i istraživanja ukažem, bolje rečeno da vas podsjetim na nekoliko činjenica koje se odnose na Bosnu i Hercegovinu i Bošnjake. I s tim u vezi doprinesem elaboraciji ovog i značajnog i složenog pitanja koji je predmet ove današnje rasprave. Činjenica je da je nakon agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocida nad Bošnjacima i poslije dvije pune decenije nakon Dejtonskog sporazuma, kao i danas, kada još uvijek, nažalost, postoje i kada su prisutni određeni akti genocida u ovoj državi, ponovo se dovodi u pitanje država Bosna i Hercegovina. Bosna, unikatna Bosna u Evropi, dovodi se u pitanje i to od nekih evropskih i svjetskih političara, a posebno od političkih struktura zemalja iz okruženja, iz Bosne i Hercegovine, prije svega i uglavnom od strane ideologija i politika koje su dovele i izvršile agresiju i genocid. Velikosrpski nacionalisti, bolje rečeno zločinci, računaju na međunarodno priznanje entiteta Republika Srpska. Taj scenario je, nažalost, sasvim moguć i to iz više razloga, jer se u Bosni još uvijek nije profilirao opšti antifašistički pokret koji bi bio nosilac ideje Bosne i koji bi imao apsolutnu i neupitnu podršku svih antifašističkih snaga u Bosni i Hercegovini, kao što je to bilo u antifašističkom ratu 1941-45. Pored neposrednog osporavanja Bosne, koja je oduvijek bila zemlja tolerancije, bolje rečeno najtolerantnija zemlja u Evropi,
zemlja susreta i prožimanja različitih kultura i civilizacija, i dalje se osporava njen, ja bih prije svega rekao, noseći narod. Noseći narod koji se zovu Bošnjaci, narod koji iz svoje zemlje crpi identitet, narod koji je jasno profiliran duhovno i politički, i narod koji je sebe vezao za Bosnu i stalno branio Bosnu. Bošnjaci su autohton evropski narod u čijoj etnogenezi početni element ilirstvo, koji potpuno ravnopravno s najstarijim narodima Evrope baštini antičku civilizaciju i kulturu. Oni su jedini narod na balkanskim prostorima koji je imao visoku aristokratiju, velike veleposjednike po 200.000 hektara, koji su im oduzeti na početku formiranja buržoaske monarhističke Jugoslavije, narod koji je imao zemlju, age, kapetane, trgovce, intelektualni sloj, seljake. Bošnjaci su životni prostor formirali u historijskim i međunarodno priznatim granicama Bosne i Hercegovine. Svoje prirodno pravo na državu i teritoriju Bošnjaci su stoljećima gradili i izgrađivali sa pravoslavcima Srbima, katolicima Hrvatima, Jevrejima i drugim bosansko-hercegovačkim narodima i građanima. Oni to pravo svojim komšijama nikada nisu uskraćivali. Smatrali su i danas smatraju da je zajednički život u zajedničkoj državi historijska i civilizacijska tekovina i nužnost potvrđena u više stoljetnom iskustvu. Bošnjaci stoga smatraju da je hiljadugodišnje duhovno i civilizacijsko iskustvo i nasljeđe osnova da se na bosansko-hercegovačkim prostorima sačuva smisao zajedničkog života. Cjelokupnu istoriju Bošnjaka karakteriše borba za odbranu, očuvanje i samostalnost Bosne i Hercegovine, slobodan život i toleranciju sa drugim narodima. Borba za samostalnost Bosne i Hercegovine i slobodu svijesti ili vjere trajale su stoljećima i oblikovale su karakter i shvatanje Bošnjaka do te mjere da je to postao dio njihove prirode i njihova osnovna osobina. Bošnjaci nisu štitili duh mržnje i nasilja, iako su bili izloženi stalnim progonima, uništavanju i negiranju. U Drugom svjetskom ratu oni su platili najveću cijenu svog opstanka, a za vrijeme i u toku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu 1991. i 1995. ponovo su bili žrtve genocida. Bošnjaci su jedini narod na južnoslavenskom prostoru koji nikada u svojoj historiji nije imao vlastitu fašističku ideologiju, narod koji nikada u svojoj historiji nije imao niti ima vlastiti fašistički pokret. To je veliko blago, ogromna civilizacijska tekovina koju baštini ovaj narod. I mi moramo biti, između ostalog, svjesni te činjenice i tog velikog blaga. Svoj opstanak
i razvoj Bošnjaci mogu očuvati i ostvariti samo i jedino u zajedničkoj državi svih građana i naroda Bosne i Hercegovine. U državi koja će im garantovati sigurnost i odbranu, ekonomski i demokratski prosperitet i afirmaciju kulturnih, vjerskih, tradicijskih i drugih posebnosti. Imajući to u vidu, želim posebno da naglasim činjenicu da je nacionalni interes Bošnjaka i u ovom trenutku i u ovom vremenu jeste očuvanje Bosne i Hercegovine kao države, svih njenih građana, svih njenih stanovnika i svih njenih naroda. To je ključni, to je temeljni, fundamentalni, strateški i najviši interes i osnovni cilj Bošnjaka. Jedina mogućnost opstanka svih građana i naroda na ovim prostorima, po mom dubokom uvjerenju, i to javno iznosim kao historičar, univerzitetski profesor, istraživač, žrtva genocida i kao čovjek čija je porodica u 20. stoljeću u više navrata davala i ostavljala i postavljala u temelje ove države ono što je najvrednije, svoje živote, jeste činjenica o zajedničkom životu, ponovo naglašavam, svih građana, stanovnika i naroda, u toleranciji, u miru, u slobodi, u ravnopravnosti, u jednakosti i međusobnom razumijevanju i uvažavanju. Mislim da drugačiji put, drugačiji način u ovoj državi, kakva jeste, što pokazuje cjelokupna historija, mislim da ne postoji. U najtješnoj povezanosti sa borbom za biološki opstanak jeste očuvanje Bošnjaka kao političkog naroda, a ne vjerske grupe. Tu svoju karakteristiku Bošnjaci će zadržati sve dok postoje teritorijalna cjelovitost, nezavisnost, integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine i njenih institucija preko kojih se oni ostvaruju. Bošnjački nacionalni interes je uvođenje pravnih kategorija jedinstvene države te zamjenu agresivne, zločinačke i genocidne ideologije, politike i prakse postulatima građanskog društva i države. Jedino u demokratiji Bošnjaci mogu živjeti sigurno i slobodno. Jedino tamo gdje je zagarantovana puna vjerska, nacionalna i kulturna sloboda i ravnopravnost, Bošnjaci mogu živjeti čovjeka dostojnim životom. Svako gaženje i ugnjetavanje političkih, vjerskih ili nacionalnih prava, ma koje vjerske ili nacionalne skupine ili pojedinca, uvijek je pogađalo i Bošnjake. Zato se svaki oblik državnog uređenja Bosne i Hercegovine mora temeljiti na univerzalnim političkim i ekonomskim principima demokratskih društava. Bošnjaci borbu za demokratiju uzimaju kao osnovu borbe za očuvanje i razvijanje državnopravnog suvereniteta Bosne i Hercegovine i njene političke nezavisnosti. Bošnjaci smatraju da je Bosna i Hercegovina evropska zemlja.
a njeni stanovnici, Evropljani, u kulturnom, geopolitičkom i svakom drugom pogledu. Zbog toga je Evropa prirodno mjesto i okvir za ekonomsko, političko, civilizacijsko i kulturno povezivanje sa ostalim evropskim zemljama i evropskim asocijacijama. Osobenost Bosne i Hercegovine u okviru Evrope je što u njoj živi narod, čija je islamska tradicija i kultura osnova njegovog historijskog i nacionalnog razvoja. Bošnjaci moraju težiti da se ta karakteristika zadrži i sačuva i da se ne remeti vještačkim i neprirodnim asimilacijama ili vjerskim nasiljem i fanatizmom, što bi onemogućilo Bošnjacima da svoj nacionalni identitet razvijaju i učvršuju na trajnoj i historijski utemeljenoj osnovi u skladu sa istinskim, historijskim i etničkim imenom i sadržajem sopstvenog nacionalnog bića, a njegovo vezivanje i svođenje isključivo na vjersku karakteristiku direktno vodi u gubljenje bošnjačkog nacionalnog identiteta i pretvaranje bošnjačkog naroda u vjersku skupinu i zajednicu. Element religije je jedan od najznačajnijih stubova bošnjačke tradicije, kulture i ukupnog nacionalnog identiteta. On treba da se njeguje i razvija potpuno slobodno i potpuno nezavisno od političkih kretanja i bilo kakvog državnog favorizovanja. Bošnjački svijet je, pored islamske duhovnosti, i svijet zapadne civilizacije. Bošnjaci se moraju zalagati za sekularnu državu u kojoj će vjera biti privatna stvar svakog pojedinca i u kojoj će se politika odvojiti od vjere i baviti sferom javnog interesa. Islam treba da bude element kojim će Bošnjaci obogaćivati evropski kulturni prostor i predstavljati most između zapadne i istočne civilizacije, te da pritom ničim ne remeti uspostavljene odnose ili izaziva podozrivost kršćanske Evrope. Bošnjaci se moraju stalno odupirati decenijama nametnutom historijskom zaboravu koji je doprinosio da se nad Bošnjacima vrši genocid od istih egzekutora i gotovo na isti, ali i drastičniji način, i da žrtva uvijek bude zatečena i nespremna da se brani. Bošnjaci se moraju žestoko suprotstavljati manipulisanjem sa bošnjačkom vjerskom i etničkom pripadnošću, suprotstavljajući se nacionalističkim konstrukcijama, sintetizujući ideje o zemlji i državi Bosni, oživljavajući bošnjačku historijsku memoriju i oslobađajući bošnjačke intelektualce decenijama nametanog kompleksa manje vrijednosti, što je slabilo i nažalost slabi kulturnu otpornost bošnjačke inteligencije i njenu sposobnost da se brani od velikosrpske i velikohrvatske zločinačke ideologije, politike i prakse koja negira postojanje Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda. U tom kontekstu izuzetno je važna misija nacionalnog osvješćivanja, preporoda, jačanja nacionalnog dostojanstva i svijesti o sebi i drugima, cijeneći da su nauka, misaonost, historijsko iskustvo i intelektualna sloboda temelji svakog promišljanja o vlastitoj naciji i da taj proces nikada nema kraja. I na kraju, uvažene dame i gospodo, krajnje je vrijeme i nužna potreba okupljanja, ujedinjavanja te aktivnijeg angažovanja svih antifašista i antifašističkih snaga u borbi za očuvanje države Bosne i Hercegovine, države svih njenih građana i naroda,
zajedničke države Bošnjaka, Srba, Hrvata, Jevreja i drugih u borbi za ravnopravnost, jednakost i zajednički život, u borbi za opstojnost ljudskog dostojanstva u Bosni i Hercegovini. To je sveti zadatak, obaveza i dužnost svih antifašista, bez obzira na njihovu nacionalnu, etničku, vjersku ili drugu pripadnost. Uvjeren sam, ili bolje rečeno da iskoristim množinu, uvjereni smo da će ova politička platforma, ova nova bošnjačka politika koja je danas ovdje definirana i promovirana, dobiti podršku svih antifašista i antifašističkih i svih antifašističkih snaga u Bosni i Hercegovini i šire. Hvala vam, ja se izvinjavam, bio sam malo duži, nemojte zamjeriti, historičari su inače, ja po prirodi malo duži svojim izlaganjima, zahvaljujem.